Na sastanku Mačvanskog lovnog okruga održanom u prostorijama lovačkog udruženja Selimir Sele Jeftić razgovaralo se o trenutnom stanju lovstva u okrugu i državi uopšte, kao i o aktivnostima novog rukovodstva lovačkog udruženja. Danas smo imali sastanak lovnog okruga Mačvanski okrug u prisustvu predsjednika Dragana Šormaza, predsjednika Lovačkog saveza Srbije. Ovo je još jedan primjer da lovačko udruženje Selimir Sele Jeftić sa novim rukovodstvom želi da unapredi lovstvo u Šapcu i da svojim lovcima omogući što bolji lov. Lovački savez Srbije je najstarija i najmasovnija nevladina organizacija. Svojih 120 godina postojanja će proslaviti u Domu sindikata u Beogradu 22. oktobra. Predsjednik Lovačkog saveza Srbije Dragan Šormaz, koji je bio gost na sastanku Mačvanskog lovnog okruga, govorio je o trenutnom stanju i unapređenju lovstva u Srbiji. 120 godina radi Lovački savez Srbije. Mi smo najstarija i najmasovnija nevladina organizacija u zemlji. Nema masovnije. Skoro 80.000 članova, preko 260 udruženja i znači rešili smo da ove godine u Domu sindikata 22. obeležimo taj dan. Biće inostrani gostiju sigurno sad, ko će sve doći, mnogi su pozvani, ko dođe dobrodošao je, sve je pripremljeno i gostoprimstvo i sve ostalo za to. Znači, pozvali smo CIC kao svetsku lovačku organizaciju, FACE kao ili FACE kao evropsku lovačku organizaciju, asocijaciju. Oni najviše sarađuju sa Evropskim parlamentom, pa je nama to u ovom procesu evropskih integracija i kao oblasti lovstva itekako bitno. I naravno, mnogi evropski savezi sa kojima sarađujemo, Slovačka, Češka, Bugarska, Rumunija. Pozvali smo Albaniju, koja je 5 godina vlada uvela moratorijum, zabrana potpuna lova. Treba i tu da vidimo kakve su situacije, da mi ne bismo došli u takvu sličnu situaciju, mada su fondovi divljači u Srbiji u sve boljem i boljem stanju, tako da teško da ćemo doći u to. Kod nas slovačke organizacije znaju šta je održiv lov, kao što vidite imaju veliku tradiciju i naravno da ima situacija koje nisu dobre, ali mnogo više taj narod zna to da poštuje, ceni i da vodi računa o tome. Grad Šabac će se potruditi da u narednom periodu pomogne lovačko udruženje Selimir Sele Jeftić u sklopu svojih aktivnosti sa ciljem da se lovstvo u ovom kraju podigne na viši nivo i stvore uslovi za komercijalni lov i bolju turističku ponudu, izjavio je na sastanku zamenik predsjednika Gradske skupštine Marko Jančić. Grad Šabac će u narednom periodu se truditi da kroz svoje aktivnosti, a u sklopu nadležnosti grada, pomogne lovačko udruženje Sele Jeftić kako bi se lovstvo u Šapcu i okolini unapredilo. Znamo da lovstvo može da doprinese mnogome i razvoju samog grada, kako razvoju turizma, tako i razvoju komercijalnog lova, što je veliki i odnosno bitan trend u evropskim zemljama. Ja se ovom prilikom zahvaljujem gospodinu Šormazu što je danas prisustvovao na sastanku i zahvaljujem se njemu na podršci našem šabačkom udruženju lovaca. Na kraju da pomenemo da lovna sezona počinje 16. oktobra, s tim što će lovci iz Mačve sa lovom krenuti 7 dana kasnije. Tačnije, kod njih će lovna sezona krenuti 23. oktobra.